Bez obzira na proteklu godinu koja je propraćena virusom COVID-19, privrednici sa teritorije grada Užica pozitivno su poslovali i niko od prisutnih na sastanku nije dao otkaz svojim radnicima tokom epidemije. Ovaj sastanak smo planirali da napravimo mnogo ranije, ali pandemijska godina, godina korone nas je omela u tome. I pošto je trenutno stabilna epidemiološka situacija, odlučili smo se da upravo danas napravimo prvi sastanak, a to je jedan samo od sastanaka koji će biti napravljen u nizu u periodu koji dolazi zajedno sa privrednicima. Danas smo otvorili niz tema, danas smo razgovarali o vrlo važnim temama koje su vezane pre svega za one probleme koje muče privrednike i razgovarali smo o njihovom poslovanju u protekloj godini, odnosno godini pandemije. Saradnja između grada i privrednika, koja traje godinama, treba da se nastavi, izjavila je gradonačelnica. Mi smo pokušavali na razne načine da privrednicima sa nizom dobrih, pozitivnih odluka pomognemo i nadamo se da smo im u tome pomogli. Potpuno smo svesni činjenice da bez privrednika ne možemo, da su oni veoma važni i bitni za razvoj našeg grada, za budžet, naravno, koji se puni zahvaljujući privrednicima. Grad će se potruditi da pomogne privrednicima u rešavanju njihovih problema. Mi smo tu da im obezbedimo pre svega infrastrukturu i komunalno opremanje. To je ono što grad može da im obezbedi. Što se tiče drugih stvari, Republika je tu da im pomogne finansijski kroz ekonomske mere Vlade Republike Srbije. U metalskoj industriji privrednici su najviše iskazali nedostatak radne snage. Upravo smo juče poslali inicijativu ispred grada, naravno u saradnji sa školom Radoje Ljubičić, sa povećanjem kapaciteta broja odeljenja u toj školi, jer smo procenili da nam nedostaje taj kadar. Ono što smo u proteklom periodu evidentirali zajedno sa svim ostalim srednjim školama je upravo da pojedini zanati nedostaju, da u metalskoj industriji je neophodan broj radnika i preduzeli smo sve te korake da od Ministarstva prosvete dobijemo odobrenje za proširenje kapaciteta saobraćajne škole u Užicu. U narednih 7 godina privrednici bi trebali da aktivno učestvuju u planu razvoja grada Užica, kako bi dali svoje primedbe, odnosno sugestije u cilju napretka privrede.